Federalna uprava za inspekcijske poslove na području svih kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine u periodu od 13. aprila do 24. jula 2016. godine vršila je pojačane inspekcijske nadzore u unutrašnjoj i prekograničnoj kontroli, a sve u cilju povećanja discipline u poštivanju zakonskih i podzakonskih propisa te stabilizacije stanja u oblastima zdravstva, zapošljavanja, ugostiteljstva, turizma, saobraćaja, okoliša, zaštite voda i šuma, sigurnosti hrane i zaštite na radu. Pored navedenih pojačane inspekcijskih nadzora u skladu sa zaključ zaključkom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine od 20. maja 2016. godine kao i hitnom zajedničkom programu pojačanih nadzora Federalna uprava za inspekcijske poslove i u periodu od 8. juna do 24. jula 2016. godine u saradnji sa kantonalnim inspekcijskim organima u zajedničkim timovima sačinjenim od strane Federalnog tržišnog i kantonalnog inspektora rada izvršila pojačane inspekcijske nadzore u cilju suzbijenja sive ekonomije na tržištu rada, zapošljavanja na crno, a sve u cilju stabilizacije i povećanja stepena uplate prihoda u fondove penzijsko-invalidskog osiguranja, kao i povećanja discipline u pogledu poštivanja odredbi iz oblasti ugostiteljstva turizma i obrta u Federaciji Bosne i Hercegovine. Izvršeno je 5736 inspekcijskih nazora i 97 kontrolnih nazora. Sačinjeno je 4641 zapisnik izdato 2284 prekršajna naloga u finansijskom iznosu od 2 miliona 607 konvertibilne mark. Izvršena je naplata naknada, ceste vode, zrak i šume u visini od 1.906.927,92 konvertibilne mark. Izdato je 391 rješenje o otklanjanju nedostataka. Izrečena je 201 privremena mjera zabrane rada. U okviru navedenih kontrola od 4.012 kontrolisanih uposlenika, njih 503, zatečeno je radno angažovano na crno, a 41 radnik je novo prijavljen, zahvaljujući navedenim kontrolama. U okviru izvršenih kontrola vezani za primjenu za zakona o fiskalnim sistemima od 1486 kontrolisanih subjekata, kod njih 333 je utvrđeno da ne izdaju fiskalne račune za prodate robe i izvršene usluge dok ukupno 12 subjekata nadzora nema uopšte instaliran fiskalni uređaj. Ostvareni rezultati i efekti pojačanih nadzora kao i dogovor o daljnoj međuinstitucionalnoj saradnji bili su i tema održanog sastanka direktora i predstavnika federalne i kantonalnih uprava za inspekcijske poslove i kantonalnih organa nadležnih za vršenje inspekcijskih poslova. Pojačani inspekcijski nadzori, kako su naveli iz Federalne uprave za inspekcijske poslove, nastavit će se i u narednom periodu, a iz uprave pozivaju sve privredne subjekte nadzora u Federaciji Bosne i Hercegovine da preispitaju svoje poslovanje i blagovremno ga uvedu u zakonske okvire kako ne bi bili predmet represivnih inspekcijskih mjera, odnosno financijskog sankcionisanja.